Iako je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine prije 2 godine usvojilo revidiranu strategiju za rad na predmetima ratnih zločina, Tužilaštvo Bosne i Hercegovine još nije dostavilo statističke podatke o licima koja su pravosnažno osuđena. Vijeće ministara još nije usvojilo nadzorno tijelo. Nadzorno tijelo je njegov posao da informira Vijeće ministara o svim predmetima i stanju kojem su svi predmeti na tužiteljstvu Bosne i Hercegovine. Tako da sve ove informacije koje mi imamo nisu do kraja relevantne. U tužilaštvu BiH se nalazi nešto više od 300 predmeta ratnih zločina. Prema državnoj strategiji ostali su najsloženiji. Manje kompleksni su prebačeni na niže sudove. Naš najveći problem, uslovno rečeno, što se tiče činjenice da imamo toliki broj predmeta, je da otprilike u trećini predmeta od ovih 300 i nešto za koje sam naveo da su u radu po poznatim osumnjičenim u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, trećina predmeta se odnosi na lica koja nisu dostupna pravosuđu Bosne i Hercegovine, odnosno tužilaštvu Bosne i Hercegovine, jer se ta lica nalaze u zemljama regije ili zemljama Evrope. Imali smo informaciju od kantonalnih sudova da njima jesu proslijeđeni određeni predmeti, isto tako i tužilaštava, ali sa državnog nivoa. Uglavnom su svi isticali da je riječ o predmetima u kojima nisu poznati počinioci, tako da je znači samim tim rad na njima otežan. Sve to ukazuje da preostali predmeti ratnih zločina neće biti okončani do kraja 2023. godine, kako je predviđeno u revidiranoj strategiji. A to svakako umanjuje nadu, posebno kod porodica žrtava, da će pravda biti postignuta. Nažalost, i u prvoj strategiji koja je usvojena 2008. a i ova druga koja je usvojena prije nepune 3 godine, nije dala efekat, nije dala rezultat. Mi očekujemo da će u nekom narednom periodu krenuti se u izradu nove strategije i da će konačno pozvati predstavnike udruženja žrtava da daju svoje mišljenje, da daju svoj stav. Da kažem da su porodice najviše na jedan način i posle žrtava svojih i svakoga tog prošloga vremena na jedan način nezadovoljni sa sporim radom kad je u pitanju pokretanje krivičnih prijava protiv izvršioca zločina, ne gledajući o kome se radi. Predmeti ratnih zločina ne zastarijevaju, ali će sporost njihovog procesuiranja dovesti do pitanja hoće li o njima imati ko da svjedoči. Državne vlasti će morati odrediti novi rok ili pripremiti još jedan dokument. U suprotnom, predmeti ratnih zločina bi nažalost mogli ostati samo statistički podaci.